Državni ministar za ljudska prava i izbjeglice Miloš Lučić uhapšen je jutros na području istočnog Sarajeva. Njega su slobode lišili pripadnici SIPE po nalogu državnog tužilaštva zbog sumnje da je počinio zloupotrebu službenog položaja. Osim Lučića, u okviru operativne akcije Dijamant 2 uhapšena je još jedna osoba, te zaplijenjena određena dokumentacija i jedan automobil. U okviru operativne akcije Dijamant 2 pripadnici SIPE po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine uhapsili su državnog ministra za ljudska prava i izbjeglice Miloša Lučića zbog sumnje da je počinio zloupotrebu službenog položaja i koruptivne radnje, te na taj način ostvario nezakonitu imovinsku korist. Tokom rada na predmetu prikupljeni su dokazi da je osumnjičeni vršio grube zloupotrebe u oblasti trošenja sredstava namijenjenih za reprezentaciju, nezakonito servisirao vozila kod neovlaštenih osoba, vršio zloupotrebe pri zapošljavanju, kao i niz drugih nezakonitosti koje su obuhvaćene istragom. Uporedo s hapšenjem Lučića izvršeni su pretresi na više lokacija u Sarajevu i istočnom Sarajevu sa ciljem prikupljanja dokaza. Operativna akcija kodnog naziva Dijamant odnosi se na pretrese stambenih poslovnih prostorija kao i pokretnih stvari na 5 lokacija. Po okončanju navedenih aktivnosti, odnosno pretresa, lice lišeno slobode će biti sprovedeno u prostorije SIPE radi kriminalističke obrade i ispitivanja u svojstvu osumnjičenog. Kako je Lučić na funkciju državnog ministra imenovan na prijedlog DNS-a, povodom njegovog hapšenja oglasio se i predsjednik te stranke Nenad Nešić, ističući da vjeruje u Lučićevu nevinost. Očekujem da državni organi rade svoj posao. Funkcija nikome, pa i gospodinu Lučiću, ne može i ne smije biti zaštita. Ali isto tako vjerujem i nadam se da će gospodin Lučić dokazati svoju nevinost. Očekujem da pravosudne institucije sprovedu poštenu istragu i da se utvrdi da li postoji ili ne postoji odgovornost Lučića. Mediji su i ranije pisali o sumnjivim aktivnostima ministra Lučića, kao što su visoki troškovi, plaćanje ručkova stranačkim kolegama iz državne kase, odlazak na odmor službenim vozilom, službene posjete tokom odmora i još mnogo toga. Podsjećamo i da je u akciji Dijamant u aprilu ove godine uhapšen Lučićev tjelohranitelj Miloš Nikolić, a tom prilikom je pronađeno i oduzeto 15 kg opojne droge Speed. Nikolić se također tereti da je službenim automobilom Direkcije za koordinaciju policijskih tijela vršio transport droge iz susjednih država u Bosnu i Hercegovinu.